Cijeni gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u studiju F1, dobrodošli na 9. utrku sezone, na veliku nagradu Velike Britanije. Za stvaranje jednog bolida, jedne formule, potreban golem trud, velik novac, veliko strpljenje. Mladen, jel bi se moglo u Hrvatskoj napraviti jedan bolid? Formula 1 ne, ali kao što znamo, napravio se jedan. Jedan se napravio, da. I to su ga napravili studenti strojarstva, mi smo ih posjetili, pa evo pogledajmo o čemu se radi. Dakle, dame i gospodo, predstavljamo vam naš bolid za 2007. godinu RIS. Natjecanje formule studenti, natjecanje studenta više edukacionog nekakvog karaktera, jer nema taj pojam samo natjecanje, se gubi onog trena kad dođete tamo. Solidarnost prije svega, svaki problem rješava se grupno, znači nitko vas ne gleda kao protivnika, svi gledaju jedni druge kao kolege. Dakle, neki tehnički detalji. Bolid ima, znači koristi motor od Yamaha R6 od motocikla, 600 kubičnih centimetara, 4 cilindra, s tim da mora koristiti restriktor, znači od 20 mm prema pravilniku Formule Student. I umjesto 4 zaklopke snage može imati samo jednu zaklopku snage. Znači to su neke bitne detalji, recimo standardni motor ima nekakvih 120 konja, mi imamo sreće ako uspijemo izvući do 90 konja. Samo vozilo prošle godine naša kuna je bila 317 kg, što je bilo poprilično teško, znači za pojam Formule Student. Međutim, to nam je bio prvi bolid, nismo znali neke stvari i tako dalje, još uvijek smo se tražili, imali smo dosta loše ovjese, imali smo loše kočnice, međutim odvozili smo se jako dobro i ispunili smo ono što smo htjeli ispuniti. Bitna je kreacija, inovacija, bitno je uložiti veliko znanje i trud i iskustvo, naravno. Teško je onoliko koliko čovjek ne ovlada tehnologijom, koja ne ovlada sustavom. A mislim da su naši dečki sa Fakulteta strojarstva i brodogradnje vrlo dobro školovani, da su vrlo dobro ovladali temeljnim znanjima. Nije sticanje znanja samo ono koje se stiče u učionici pred pločom, nego je sticanje znanja i u tome da našim mladim ljudima pružite mogućnost da primijene one što su čuli, što su naučili. Konkretno prošle godine je patronat bio Pete Simons, pretprošle godine Ross Brown, ove godine ne znamo točno ko će doći, nismo još dobili nikakvo službeno izvješće. Tako je, oni se, ajmo reći, prošeću kroz boksove, jer to je nekako mala vrata za ulaz u Formulu 1. Po pravilniku Formule Student moramo imati 4 vozača. S tim da ta 4 vozača, znači, voze sve elemente natjecanja, neki voze 2-3 elementa natjecanja, neki voze samo jedno. Konkretno ove godine imamo prvu curu, to je Nives Kuhta, ona će voziti utrku ubrzanja i utrku osmice, to smo ovako odredili, ona je najlakša u timu. Konkretno, evo, ja sam vozio prošle godine, nije baš bio nekakav prizor, vidite ovakvu spodobu poput mene u tako malom bolidu, ali bili smo poprilično brzi, to je najbitnije, bilo da nismo uništili ništa. Evo, tako su studenti iz strojarstva to izveli. Mislim da je akcija sasvim sigurno za pohvalu. To zaista nije lako napraviti. Ma nema, to je super. To bi trebalo maksimalno podržati i to je fantastična inicijativa i čak malo smo pričali prije o tome, trebalo bi napraviti više tih autića i napraviti nekakvu seriju utrka ovdje kod nas. To bi sigurno bilo fantastično i za nove klince koji dođu iz kartinga i inače izgleda dobro, sigurno dobro ide. Mislim, to je super. Da, pa napraviti nešto s čime se može upravljati, što je brzo, što vozi, da je zaista... I to nije lako, to je teško napraviti i dečkima svaka čast. Da, svaka čast, apsolutno. A dečki će, želimo im puno sreće, voziti za 4 dana u Silverstonu, na stazi koja se danas vozi, velika nagrada Velike Britanije. Pa idemo pogledati priču o toj stazi. Još jednom čestitke dečkima sa Fakulteta strojarstva i brodogradnje i curama, naravno, ostao sam im dužan prošle godine, već smo tada htjeli snimiti kunu, ali evo, nadam se da će RIS biti još brži, još bolji. Želim im puno uspjeha i puno sreće upravo ovdje na stazi u Silverstonu, gdje će za nekoliko dana voziti i jednako tako očekujemo od njih da nam se jave, da nam
kažu što su napravili i kakve rezultate ostvarili sa ovim hrvatskim bolidom. Bilo bi sjajno kada bi netko podržao te mlade ljude, buduće inženjere, buduće možda i znanstvenike, ali u svakom slučaju vrijedne cure i dečka koji su već 2 godine ili i duže čak rade na tome, slažu bolide i mislim da to treba podržati i ljudi koji u Hrvatskoj odlučuju puno važnim i većim stvarima. A sada se vratimo utrci, vratimo se 9. utrci ovogodišnje sezone svjetskog prvenstva, velikoj nagradi Britanije na stazi u Silverstonu.